nezavisnim testovima najbolji u otkrivanju virusa. Vrhunski nemački kvalitet po povoljnoj ceni. G-Data. U vikend izdanju informativne emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo. Bez obzira na velike prinose pšenice, nije došlo do pojeftinjenja hljeba i drugih pekarskih proizvoda. U Tuzli je još uvijek u toku topla proba grijanja. Obilježena godišnjica drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Dan učitelja i nastavnika u svijetu se obilježava 5. oktobra. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Za vašu kuću ili stan, sobna vrata i ulazna vrata, krovni prozori i tavanske stepenice, laminati i parketi, američki plakari i protuprovalna vrata, garantuje Jelovica. Dobar dan, cijenjeni gledatelji, dobrodošli u vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon Ekstra, u okviru koje donosimo pregled događaja koji su obilježili ovu sedmicu. Dobar dan. Iako je naša država u ovoj godini zabilježila velike prinose pšenice, ipak nije došlo do pojeftinjenja hljeba i drugih pekarskih proizvoda. Razlog za takvo nešto je poskupljenje nafte i naftnih derivata. Pored nafte, blagi rast cijena osjeti se i kod prehrambenih artikala. Po zakonu o trgovini u našoj državi trgovcima je data sloboda kada je u pitanju formiranje cijena artikala. No u posljednje vrijeme sa poskupljenjem naftnih derivata primjetna je i promjena cijena prehrambenih artikala, posebno mlijeka, kajmaka, šećera i ulja, ali visina ogrijeva je veća u odnosu na godinu ranije. U Ministarstvu trgovine Tuzlanskog kantona jedino mogu praviti statistiku o poskupljenjima i o tome izvještavati javnost. Što se tiče cijena, mi imamo odluku da svi oni koji određuju cijene na nivou kantona imaju obavezu da o tim cijenama izvijeste Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja. Navodno, odlukom o cijenama stavljena je maksimalna cijena koju trgovac može staviti kao i visina marže koju trgovci mogu uzeti. Ono što predstavlja problem oko kontrole cijena je podijeljenost nadležnosti, jer cijenu goriva određuju vlasnici benzinskih pumpi koji obavještavaju federalnu, ali ne i kantonalno Ministarstvo trgovine, s obzirom da rade i djeluju u Tuzlanskom kantonu. Međutim, sve više trgovaca se odlučuje na brzu zaradu, posebno u prodavnicama koje rade izdvojeno iz grada, gdje su cijene dosta veće nego u samom gradu ili u većim prodajnim centrima. Ako se dese neke devijacije ili kršenje ovih propisa, onda se uključuje i inspekcija na nivou kantona, ali i putem federalnog ministarstva inspekcija na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Tako da ja sam siguran da je uspostavljen mehanizam na način da se ne mogu desiti neke zloupotrebe. Ono što zabrinjava je i činjenica da Ministarstvo trgovine nema novca u rezervama, koje bi u slučaju većih poskupljenja povuklo i usmjerilo u saniranje šteta, odnosno smanjivanje cijena. Hadžić se nada da će se cijene goriva s obzirom na cijene u svijetu u skorije vrijeme smanjiti, a samim tim i da će cijene hljeba biti kao i one od prije nekoliko godina, kada se takozvani veliki hljeb mogao kupiti za jednu konvertibilnu marku umjesto sadašnjih 1,20 konvertibilnih maraka. U Tuzli je još uvijek u toku topla proba grijanja. Topla proba, kako ističu iz centralnog grijanja, ne podrazumijeva tople radijatore kod svih korisnika u kratkom vremenskom roku. Ono što je najbitnije je da se usluga u ovom periodu neće naplaćivati građanima. U srijedu su poslije podne uposlenici centralnog grijanja pokrenuli pumpe mrežne vode iz termoelektrane i uspostavljena je hladna cirkulacija na kompletnom sistemu daljinskog grijanja u Tuzli. Oko 20 sati je puštena topla voda i za jedan dio naselja do 23 sata uspjeli su se uspostaviti parametri koji su definisani toplom probom. Iz grijanja podsjećaju da topla proba ne podrazumijeva tople radijatore kod svih korisnika u toku jednog dana. Mi pokušavamo prije zvaničnog objavljivanja početka sezone da vidimo u kakvom se stanju nalazi sistem i da sistem nakon 6 mjeseci
iz mirovanja stavimo u radno stanje i da ga hidraulički dovedemo na onaj nivo kako ne bi bilo nekih većih problema. To se uspjelo do jutarnjih sati. I grijana tijela u jednom dijelu naselja Slatina, Irca, Stupina, Zlokovca, jednom dijelu Skojevske i dijelu Sjenjaka bila su pod toplim režimom. Topla proba će trajati sve dok se u potpunosti ne ispita sistem daljinskog grijanja, a ista nikoga ne obavezuje. U periodu trajanja tople probe naši korisnici neće plaćati grijanje sve do onog momenta dok mi ne objavimo zvaničan početak ložne sezone. Građani se mole za strpljenje, posebno oni koji primijete da ne radi jedan radijator, grijanje na jednom spratu ili u jednoj vertikali. U ovim trenucima interveniše se samo u slučajevima kada je došlo do pucanja cijevi, grijnih tijela i ventila i gdje postoji opasnost od curenja vode i nastanka većih havarija. U vrijeme snimanja ovog priloga radilo se na otklanjanju problema uzimanja vode i sistema daljinskog grijanja. Molim naše korisnike, sve korisnike, da bilo koju ozračnu mrežu bez prethodnog upoznavanja naše dispečerske i dežurne službe ne koriste u privatne svrhe, niti da s njima manipulišu. Iz grijanja se nadaju da će u naredna 2 do 3 dana uspjeti završiti sa toplom probom, ali postoji mogućnost i da se ista produži. U svakom slučaju, građani će u narednom periodu biti obaviješteni, a do tada moli se za strpljenje. Svečanim polaganjem cvijeća na spomen obilježja poginulim borcima drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine i svečanom akademijom u ponedjeljak je u Tuzlanskom kantonu obilježen jedan od najznačajnijih datuma u istoriji naše zemlje, 21. godišnjica drugog korpusa. Na ovaj način još jednom se prisjetilo onih koji su životima odbranili svoju domovinu. Polaganjem cvijeća na spomen obilježjima poginulim borcima obilježena je 21. godišnjica formiranja drugog korpusa Armije Bosne i Hercegovine. Nakon toga održana je i svečana akademija u Tuzlanskom bosansko-kulturnom centru gdje se okupilo više građana, naročito mladih osoba koji su na ovaj način odali počast svojim borcima. Trnoviti mukotrpan put za odbranu teritorije ne smije biti zaboravljen, poručili su na akademiji. O samom doprinosu drugog korpusa i njegovih boraca suvišno je govoriti. Kroz redove korpusa prošlo je 120.000 boraca, nažalost oko 11.000 je dalo živote u odbrani Bosne i Hercegovine i oko 7.000 imamo ratnih vojnih invalida. Podsjećamo, naredbom komandanta štaba Vrhovne komande Oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine od 29. septembra 1992. godine komanda Oružanog štaba teritorijalne odbrane prerasta u komandu drugog korpusa sa sjedištem u Tuzli. Tada je na čelo ovog korpusa postavljen Željko Knez, dok su tokom rata komandnu dužnost obavljali i generali Hazim Šadić i Sead Delić. Korpus koji je ratovao po svim pravilima Ženevske konvencije i na našu sreću iz zone odgovornosti našeg korpusa nema ni jednog pripadnika koji je optužen za ratne zločine u Hagu, tako da mi koji smo bili pripadnici drugog korpusa možemo biti na sve to ponosni. U zoni odgovornosti drugog korpusa vodilo se jedno od najžešćih bitaka, prije svega pogotovo zbog granice sa rijekom Drinom, rijekom Savom. Znači, u početku rata rad na pravljenju koridora prema Republici Hrvatskoj, zatim prema rijeci Drini sprečavanje napada neprijateljskih u dubinu teritorije Tuzlanskog kantona. Drugi korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine formiran je u vrlo teškim uslovima 1992. godine, kada su se vodile najžešće bitke za odbranu Bosne i Hercegovine, Tuzle, Tuzlanske regije, podsjetili su zvaničnici. 452 borca odlikovani su najvećim ratnim priznanjem Zlatnim Ljiljanom. Drugi korpus je dao i 3 heroja oslobodilačkog rata. Ovo priznanje su dobili Mehdin Hođić, Hajrudin Mešić i Nesib Malkić. Premijer Tuzlanskog kantona Sead Čaušević podsjetio je na odgovornost koju država i kantoni danas imaju prema borcima i članovima njihovih porodica. Predstavnici općine Tuzla, vlade i skupštine Tuzlanskog kantona i borci Narodno-oslobodilačkog rata položili su u srijedu cvijeće na spomen obilježjima na Slanoj banji,
te odali počast poginulim drugovima iz Drugog svjetskog rata, ali i borcima armije Republike Bosne i Hercegovine koji su svoje živote dali za očuvanje slobode. 2. oktobar za Tuzlu predstavlja poseban praznik, jer se proslavlja 70. rođendan od prvog oslobođenja u Drugom svjetskom ratu. U vrijeme Drugog svjetskog rata, dok je nadmoćna Hitlerova vojska napredovala u zauzimanju teritorija u Bosni i Hercegovini, grupica boraca nazvanih Partizani uspjela je svoj grad i svoj dom odbraniti i 1943. godine u potpunosti ga osloboditi. O tom činu pisale su mnoge novine koje su izlazile na zapadu. Bio je to prvi poraz Hitleru. Danas, 70 godina poslije, o tome se još priča, a ovaj datum se proslavlja kao dan oslobođenja Tuzle. Treba proslaviti ovu veliku antifašističku pobjedu, veliku pobjedu Bosne i Hercegovine. Tih dana borbi u i oko Tuzle prisjeća se i Pašan Mehmedinović, koji ističe da je ovo za njega 70. rođendan, jer proslavlja pobjedu u kojoj je i sam učestvovao. Drugovima i drugaricama čestitam praznik dan oslobođenja Tuzle, jer je bio najveći grad u Europi, a oslobodili su ga naši partizani bez pomoći drugih. Mehmedinović ističe da bi ovaj praznik trebale obilježavati države u okruženju, jer je s njim u jedinici bilo i partizana iz Srbije, Hrvatske, Makedonije i drugih republika tadašnje Jugoslavije. Ta aktivnost Tuzle i partizana, tadašnje oslobodilaca Tuzle, je zabilježena u svim historijskim dokumentima kao jedan veličanstvena pobjeda, gdje se nije nezamislivo je bilo da se može Hitler negdje načeti. Ovo je ujedno bila i prilika da se prisjeti i na značaj borbe u ratu 1992-1995. godina, kada se Tuzla nije nacionalno podijelila i kada su svi ljudi zajedno branili svoje domove, kao što su zajedništvom to radili i mnogi u Drugom svjetskom ratu. Zajedno sa građanima Tuzle rado su podijelili predstavnici Skupštine Tuzlanskog kantona, koji su ovaj rođendan čestitali ne samo Tuzlacima, nego i svima onima koji su zaslužni za sve ono što Tuzla slavi i čuva kao svoje. Nama ostaje, kako Skupštini Tuzlanskog kantona, a i samoj Tuzli, da njegujemo ideju antifašizma i da uvijek izlazimo pobjednici u toj borbi između fašizma i antifašizma. U sklopu proslave 70 godina od oslobođenja, u Tuzli je održana izložba muzeja Istočna Bosna posvećena ovom datumu, ali i svečana sjednica na kojoj su mnogi pustili suzu za vremenom koje je iza nas, kada se baštinila jednakost, tolerancija i zajedništvo. Najduži konkurs u Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona konačno je završen. Kadeti, odnosno 42 policajca i 10 mlađih inspektora, već su otišli na akademiju, a u uniformama i redovima policije očekuje se da budu već naredne godine. Tražili smo po arhivi, internetu i knjigama koje kakvih ministarstava, kako u federaciji, tako i van nje. Ali konkurs za prijem policajaca i mlađih inspektora u Tuzlanskom kantonu zauzima mjesto broj 1, kada je u pitanju njegovo trajanje. Podsjećanja radi, konkursna procedura kojom se tražilo 40 policajaca i 10 mlađih inspektora trajala je, vjerovali ili ne, oko 20 mjeseci. Pa ako ćete iskreno da vam kažem, ja nisam baš zadovoljan s ovom načinom procesom. Konkursom, procedurom, moglo je da bude efikasnije, daleko manje da se pompe, bude žalbi, znači očekivat ćemo u buduće da to ispravimo, neke te nedoumice. Nakon prijema, 7 njih je otpalo zbog ljekarskog pregleda, pa su pozvani kandidati koji su svojim bodovima zadovoljili pravilnik. Pored problema i žalbi vezani za konkursnu proceduru, ministar Teofilović se susreo i sa pravilnikom koji je urađen dosta prije njegovog dolaska, a u koji nije uvršten zakon o dopunskim pravima boraca. Zbog toga se u cijelu proceduru prijema morala uključiti vlada Tuzlanskog kantona, pa su umjesto 40 policajaca na akademiju i školovanje u Sarajevo poslali 42 i 10 mlađih inspektora. Riječ je o dva dodatna kandidata koji su primljeni po osnovu zakona o dopunskim pravima boraca. Ministar nije precizirao o kome je riječ, ali saznajemo da je riječ o djeci čiji očevi su poginuli kao policajci braneći ovu državu. Završili smo sa Agencijom za sprovođenje ove bezbednosti provjera, završeno i to, dobili smo pozitivan odgovor da nije bilo kandidata koji nisu zadovoljili, to je provjera SIP-a vršila. Ono što raduje je i obećanje ministra da će u što skorije vrijeme izmijeniti pravilnik o prijemu policajaca i mlađih inspektora, te se nada da će u skorije vrijeme biti raspisan dodatni konkurs, jer policajaca nedostaje, posebno na području Tuzle.
Kako Radio Televizija Slon saznaje, postoji mogućnost da nekoliko kandidata koji su prošli sve provjere ipak ne završi u uniformi policajaca, jer nekoliko njih nema položen vozački ispit, što je obaveza na akademiji, jer postoji priprema policajaca za upravljanje motornim vozilima u slučaju potjere i slično. Kada su u pitanju rokovi za izgradnju nekih objekata, cesta ili drugih infrastrukturnih projekata, navikli smo na mnoga kašnjenja. Slučaj kašnjenja u izvođenju radova prisutan je i na dionici puta Drežnik-Šički Brod. Do sada je rekonstrukcija ovog puta trebala biti završena, međutim okončani su radovi samo na dionici od Drežnika do raskrsnice kod Ciporeksa. Krivaca, kao i obično, nema. Za 300 dana izvođači radova na dionici puta od Kreke do Ciporeksa uspjeli su završiti svega 871 metar. Ta sporost u realizaciji projekta naljutila je čelne ljude u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, pa je naloženo da se radovi na dionici od Ciporeksa do Šičkog Broda ubrzaju i da se završi kako i predviđeno. Navodno završetak radova trebao bi biti u julu, kada je planirani početak predizborne kampanje za nadolazeće izbore. Do sada se čekalo više nego što je potrebno, ja to moram izdaći, ali u pitanju su bili imovinsko-pravni odnosi. Ljudi imaju jednostavno nerealne zahtjeve za neke svoje male parcele, traže enormne cijene, kao da prodaje zemljište u Dubrovniku, a ne ovdje u okolini Tuzle. Pored problema sa zemljištem, odnosno sa vlasnicima, financijeri ovog projekta susreću se sa novim problemom. S obzirom da jedna dionica tog puta, znači bolnica Kreka Petlja Šički Brod, što pripada termoelektrani, je sporna. Njima naime tu treba neki put kojim bi se šljaka izvlačali, kako se to zove, servisna saobraćajnica. Navodno rješenje svega ovoga ponuđeno je od strane ministra Bijedića, ali se još uvijek čeka pristanak čelnih ljudi termoelektrane. Kako Radio Televizija Slon saznaje, postoji mogućnost izmjene projekta, tako da termoelektrana dobije poseban priključak na saobraćajnicu kako bi se šljaka mogla izvlačiti prema Drežniku, a da se ne ometa saobraćaj, odnosno da se ne presjecaju dvije saobraćajne trake prilikom uključenja kamiona prema Drežniku. Ono što Bijedića raduje je i činjenica da u ovom projektu učestvuju firme iz Tuzlanskog kantona, te da novac ostaje u našem kantonu, a od poreza na plate obezbjeđuju se sredstva za punjenje budžeta. Ministar ističe da ovo nije kraj projektima, te da tek slijedi ispunjavanje ranijih obećanja, bar kada je u pitanju dionica puta Tuzla-Sarajevo. Informatizacija zdravstva na području Tuzlanskog kantona započela je ove godine, te se potpuno osposobljavanje takozvanog projekta e-zdravstva očekuje tokom 2014. godine, kada će se poduzeti konkretne mjere. Informatizacija će u velikoj mjeri doprinijeti povećanju kvaliteta i efikasnosti sistema zdravstvene zaštite na području Tuzlanskog kantona. Izrada jedinstvene baze podataka pacijenata te uvođenje elektronskih zdravstvenih knjižica u velikoj će mjeri doprinijeti poboljšanju zdravstvenog sistema na području Tuzlanskog kantona. Cilj informatizacije je da zdravstveni sistem učine efikasnijim te da se u što većoj mjeri dobije na kvalitetu zdravstvene usluge. Kroz program informatizacije sve zdravstvene ustanove bile bi povezane sa Zavodom za javno zdravstvo te Zavodom zdravstvenog osiguranja. Imali bismo jedan cjelokupan uvid uopšte kako zdravstveno stanje stanovništva, tako uopšte u protok pacijenata. Olakšali bismo ljekarima na način da ljekari imaju uvid o zdravstvenom stanju svakog pacijenta. Uvođenje elektronskih zdravstvenih knjižica, koje je određena kategorija stanovništva već dobila na području kantona Sarajevo, također bi olakšalo funkcionisanje zdravstvenog sistema. Ministrica Hadžigrahić ističe da bi se na taj način spriječilo lutanje pacijenata i izbjeglo čekanje u dugim redovima za ovjeru knjižica. Predviđeno je da elektronska zdravstvena knjižica sadrži podatke o statusu osiguranja te podatke o zdravstvenom stanju pacijenata. Predviđeno je da elektronska zdravstvena knjižica sadrži podatke o status osiguranja te podatke o zdravstvenom stanju pacijenta. Pominuti podaci bit će zaštićeni na adekvatan način. Sve to bi na neki način nam omogućilo, recimo, i da planiramo troškove. Da, recimo, kod praćenja zdravstvenog stanja stanovništva mi vidimo kakva je situacija, šta bi mogli uraditi, recimo, u smislu nekakvih preventivnih programa, da li alocirati neka sredstva sa terapije, recimo, na te preventivne programe. Tako da su koristi zaista jako velike.
Kako bi se informatizacija zdravstvenog sistema na području Tuzlanskog kantona što prije počela primjenjivati, obavljeni su i razgovori sa Federalnim ministarstvom zdravstva koji je spreman podržati ovaj projekat. Idejna rješenja su već pokrenuta te će se u poduzimanje konkretnih koraka krenuti početkom 2014. godine. U osnovnim školama sa područja Tuzlanskog kantona koje su priključene na lokalne vodovode, u narednom periodu bit će izvršena higijensko-epidemiološka kontrola vode koju će provesti Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Kontrola je već izvršena u rubnim školama na području općina Banovići i Kalesija. Većina osnovnih škola na području Tuzlanskog kantona priključena je na gradske vodovode koji su nadležni za kontrolu ispravnosti vode, no podaci sa terena ukazuju da se određeni broj škola u rubnim dijelovima vodom snabdijeva iz lokalnih vodovoda koji nisu pod stalnim zdravstvenim nadzorom. Veliki broj takvih škola nalazi se na području općina Banović i Kalesija gdje je analiza vode već izvršena. Rezultati ukazuju da se u ovim područjima moraju poduzeti hitne mjere kako bi djeca u narednom periodu mogla koristiti ispravnu vodu. Na području općine Kalesija veliki broj škola će biti upravo priključen na novi vodovod koji je izgrađen. Na području općine Banović rezultati nisu bili tako loši. Ono što očekujemo to je upravo na tim rubnim područjima gdje su lokalni vodovodi davno izgrađeni i gdje nisu podložni redovnoj kontroli. Direktorica Mulić ističe da su svjesni mnogih rizika koji su prisutni u školama koje se vodom snabdijevaju sa lokalnih vodovoda. Kontrola vode neće izostati kada je riječ o školama koje su priključene na gradske vodovode. Nastavak aktivnosti nam je vezan upravo za početak školske godine, tako da u mjesecu oktobru i do kraja ove godine bi trebale biti obuhvaćene barem još dvije općine, ali koje ćemo locirati u dogovoru sa Ministarstvom obrazovanja, a i u skladu sa našim aktivnostima. Aktivnosti Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona podržali su i direktori osnovnih škola sa područja općine Tuzla. Naravno da sam zadovoljan i da je to jako lijep gest da se ta voda što više puta analizira i da se ustanovi njena higijenska ispravnost. Oni su to činili i do sada, naravno ne redovno tako kao što su sad najavili i u svakom pogledu podržavam to i pohvalno je što se tiče te akcije. Aktivnosti Zavoda za javno zdravstvo prije svega će imati preventivan karakter i podrazumijevaće kolektivne mjere koje će doprinijeti boljoj kvaliteti vode koju osnovci koriste. Vlada Tuzlanskog kantona kreće u spašavanje privrede na našem području. Jučer se na sjednici razmatrala analiza stanja privrede u Tuzlanskom kantonu sa programom aktivnosti i mjera za stvaranje boljeg ambijenta za održivost i razvoj privrede. Kako je istaknuto, planovi su dugoročni jer i problemi koje ima privreda nisu nastali, kako se navodi, preko noći. Vlada Tuzlanskog kantona prihvatila analizu stanja privrede sa programom aktivnosti i mjera za stvaranje boljeg ambijenta za održivost i razvoj privrede u Tuzlanskom kantonu. Stanje privrede nije blistavo, a kako je istaknuto, kantonalne čelnike ne tješi to što nismo najgori, jer smo u dnu ekonomske ljestvice. Pada broj zaposlenih u privredi, a raste broj takozvanih budžetskih korisnika, i to onih u obrazovanju i zdravstvu. Analiza ima dugoročne ambicije, jer se, kako je rečeno, ništa ne može riješiti preko noći. Mjere koje se poduzimaju podijeljene su na zakonodavne i operativne. Povezivanja financija i malih i srednjih preduzeća koji su većinom u našem kantonu, kad to kažem mislimo na ove fondove koji stimulišu, koji olakšavaju uzimanje kredita, dakle plaćanje kamata koje ta preduzeća moraju dići kod banaka jer nemaju svojih sredstava, stvaranje fondova kojima se garantuje da će ta preduzeća vratiti te kredite. Zakoni ključni za privredu i njen razvoj u nadležnosti su države i federacije. Međutim, s obzirom da se sa posljedicama njihove primjene svakodnevno susreću svi, pravo je i obaveza kantona da upozoravaju i energičnije insistiraju na popravljanju zakonskog okvira poslovanja privrede. Poduzete su mjere na osnaživanju malih i srednjih preduzeća putem pomoći u školovanju kadra koji je potreban privredi. Ubrzat će se izdavanje dozvola te otvarati razvojne poslovne zone. Još jednom je istaknuto da se neće rješavati pojedinačni slučajevi izuzev onih sa većinskim državnim kapitalom. Treba posvetiti među njima pažnju onima koje obećavaju. Da ne gubimo ni vrijeme, ni sredstva, ni bilo što drugo, no one koje ne možemo spasiti.
Za ona preduzeća koja se neće spašavati, nastojaće se uredno isplatiti doprinosi za sve ljude. Tako vlada Tuzlanskog kantona, obzirom na investicije koje očekuje, namjerava spašavati Tuzlansku livnicu čelika, koja i dan danas ima puno zahtjeva za usluge. Isto važi i za TTU. Nakon što je prihvatila analizu, vlada ju je proslijedila kolegiju Skupštine Tuzlanskog kantona na razmatranje. Danas je usvojen i plan jesenje sjetve za područje Tuzlanskog kantona u 2013. godini, a usvojen je izvještaj o upisu učenika u prvi razred osnovnih i srednjih škola za ovu godinu. Ovaj izvještaj je pokazao da i dalje sve manje učenika u školama. Vlada je dala saglasnost Ministarstvu unutrašnjih poslova da izvrši prijem 10 državnih službenika, od čega su 4 pozicije ostale upražnjene zbog prelaska službenika na nove poslove, a 6 pozicija se odnosi na službenike za provođenje propisa o oružju, eksplozivnih materija i primjeni propisa o slobodi pristupa informacijama. Dan učitelja i nastavnika u svijetu se obilježava 5. oktobra. Rad učitelja i nastavnika u svijetu je prepoznat kao jedan od najvažnijih za ukupan razvoj društva, te se kao takav treba cijeniti. Dan učitelja i nastavnika proglasio je UNESCO 1994. godine. Tim povodom u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli danas je održana svečana akademija na kojoj su nastavnicima osnovnih i srednjih škola uručene nagrade i priznanja za životno djelo. Janja Antić, nastavnica bosanskog, hrvatskog i srpskog jezika i književnosti, u prosveti je punih 35 godina. Svoj poziv, kaže, nikada ne bi mijenjala. Rad sa djecom nešto je posebno. Svoj život, ističe na samom početku razgovora, nastavnica Janja ne bi mogla zamisliti bez učionice ispunjene dječjim osmijehom i razrednom knjigom u ruci. Nastavnički poziv nije ni malo lak, ali kad volite školu i đake, onda zanemarite sve ružne trenutke koji se ponekad desi. Težak jer je nama velika odgovornost, odgajamo generacije i generacije. A lakoća je u tome što i ljepota što mi za uzvrat dobijamo dobre ljude, dobru djecu imamo, taj osmijeh dječji, to je najveća nagrada za svakog prosvjetnog radnika. U povodu Dana učitelja održana je svečana akademija na kojoj su uručene nagrade i priznanja za životno djelo nastavnicima osnovnih i srednjih škola. Fajka Alić, nastavnica i savjetnica bosanskog jezika i književnosti u osnovnoj školi Miladije, koja je u prosveti punih 40 godina, jedna je od dobitnica nagrade za životno djelo. Osjećam se veoma ponosno i mnogo mi znači. To je priznanje za moj posao u koji sam uložila sav svoj život, svo svoje znanje prenijela sam onima koje sam najviše voljela. I kada bih ponovo birala zanimanje, to bi bilo nastavnica bosanskog jezika. Moram reći da sam prezadovoljan što je ovo postaje jedna tradicija i nadam se da će u budućnosti biti značajnije nagrade i da će naravno to doći na državni nivo gdje ćemo moći zajedničkim snagama da organizujemo jednu ovakvu manifestaciju na državnom nivou. Svjetski dan učitelja proglasio je UNESCO 1994. godine u spomen na isti datum 1966. kada je potpisana preporuka o statusu učitelja. Kroz svakodnevni rad učitelji i nastavnici daju ogroman doprinos opštim razvoju, gradeći ljudske temelje društva, razvijajući kapacitete učenika i želju za učenjem. Časna je i dužnost i obaveza biti učitelj, istakli su prosvetni radnici. Više vijesti i snimak emisije potražite na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Cijenjeni gledatelji, pratili ste vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo. Hvala za pažnju i ostanite i dalje uz naše programe. Do gledanja.